Antonić. Antonić Tomanović sada pada, ovo je penal. Ovo je penal, iako je TSC postigao pogodak. I da vidimo sada. Ovo je vrlo interesantna odluka Nikole Radaković, jer u nastavku akcije TSC postigao gol, zato je skočila kompletna klupa. Pre toga Radaković jeste pokazao na belu tačku. Šta se sve dešava na Banovom brdu u nadoknadi drugog polovremena? Pobegao je Tomanović svom čuvaru. To je zapravo bio Vukić i onda Mirčevski postigao pogodak. Ovo jeste povlačenje s leđa, ovo jeste penal, ali ovo jeste gol u nastavku akcije. Gol koji je sledio posle svega jedne, dve sekunde. Tanasijević je skrivio da je Nesterac. Ovo je ispala premija za Čukarički, jer Petrović može da zaustavi Škuletića. Mirčevskog nije uspeo malo čas. Tanasijević dobio i žuti karton. Veliko uzbuđenje u nadoknadi drugog polovremena, Škuletić i Petrović. Da vidimo, da li TSC dolazi do boda. Škuletić, Škuletić pogađa prečku, nema gola. Tomanović, ni ovo nije pogodak, ostaje 1-0. Stanojev, šansa je, gol je! Gol je, Mirčevski je strelac, 1-1. Au, kakva završnica na Banovom brdu, 1-1, bod će u Bačku Topolu. Momak koji je postigao pogodak malo čas, daje gol u sedmom minutu nadoknade posle promašenog penala. TSC dolazi do gola i to nakon druge, treće šanse nakon te prečke Škuletića.